Davojsko porodilište drugo je po veličini u Republici Srpskoj sa više od 1200 poroda u ovoj godini, a procenat prijevremenih poroda je od 5 do 10% na godišnjem nivou. U službi za pedijatriju ove zdravstvene ustanove u Doboju kažu da raspolažu sa jednim ispravnim i nekoliko inkubatora sumnjivog vijeka starosti. Imaju i transportni inkubator koji nije u potpunosti prilagođen transportnim sredstvima. Sa nabavkom specijalizovanog vozila sa mobilnim inkubatorom poboljšat će zdravstvenu zaštitu prijevremeno rođene djece. Transportuju se uglavnom djeca jako mali porođajni kilaža gdje se očekuju veliki problemi u smislu da zatreba respirator ili neka intenzivnija njega ili djeca koja su vitalno ugrožena bez obzira na porođajnu težinu i na stepen donešenosti trudnoće. Dobijanjem tog saniteta mi ćemo biti u mogućnosti da takvu djecu pravovremeno pošaljemo u klinički centar Banja Luka koji je opremljen, kao što sam rekao, intenzivnom neonatalnom njegom. Ovu humanitarnu akciju pokrenuo je Rotary klub iz Doboja. Akcija će trajati tokom mjeseca decembra, a ukoliko ne budu prikupljena sredstva u iznosu od oko 150.000 maraka koliko je potrebno za nabavku sanitetskog vozila sa mobilnim inkubatorom i opremom za reanimaciju, akcija će biti nastavljena i tokom mjeseca januara sljedeće godine. Naš partner Rotary klub Hasvrt će također da obezbijedi određena sredstva i Rotary klub Doboj i Rotary klub Hasvrt obezbeđuju pola sredstava od ovih potrebnih, a pola sredstava će da obezbijedi Rotary International. Tokom mjeseca decembra organizovane su 4 velike aktivnosti za prikupljanje neophodnih sredstava. Među njima najveća je humanitarni broj 14 i 16, tako da svi oni koji tokom ovog mjeseca pozovu ovaj broj doniraju 1 marku za kupovinu specijalizovanog vozila sa mobilnim inkubatorom i opremom za reanimaciju Dobojskoj bolnici.